Da hadis ukazuje na to da čovjek, insan, musliman, ne treba da se stidi, da pita o stvarima vjeri za kojima ima potrebe. Ne treba ga stid odvraćati toga da pita, kao što je ovdje došlo vezano za Umu Sulejm, i u toj pohvalnom smislu ovaj hadis došao, i zato Aisha radijallahu anha rekla, kao što je u hadisu kod Muslima, a kod Buharije u obliku ta'alika, da je ona rekla ni'ame nisaul ensar, kaže divne su žene ensarijke. Lem jekun jemna'hunnel haja'u, njih nije sprečavao stid en yetefaqahne fid din, da kaže da traži fikhu vjeri, odnosno da uče vjeru, propise vjere. Stid ih nije odvraćao od toga. A to se odnosi i na ovo ovdje što je došlo za Umu Sulejm, majku od Enesa ibn Malika radijallahu anhuma.